Rusija još nije upotrijebila sav arsenal mogućih sredstava za uništenje, saopštio je zamjenik šefa Saveta bezbednosti Rusije Dmitrij Medvedev. On je primetio da su u rutini teške svakodnevnice i pod uticajem nimalo lakih vojnih odluka počeli da se brišu rezultati postignuti ove godine, koji su isključivo važni za Rusiju i njene građane, pa je odlučio da podsjeti na njih. Želim da podsjetim da Rusija iz razloga koji su očigledni svim razumnim ljudima još uvijek nije upotrebila ceo arsenal mogućih sredstava za uništenje i nije gađala sve moguće neprijateljske civile koji se nalaze u naseljenim mestima, i to ne samo zbog nama svojstvene ljudske dobrote. Sve u svoje vreme, napisao je Medvedev na Telegramu. Također je dodao da Rusija tokom borbi pokušava maksimalno da sačuva živote svojih vojnika i civila, dok protivnik ne mari da živote svog ljudstva, i u tome se ogleda velika moralna razlika između dve strane. Medvedev je konstatovao da je Rusija već vratila svoje iskonske teritorije. Želim da podsjetim da je Rusija ta koja štiti svoje građane, da naša zemlja vraća i da je već vratila iskonske ruske zemlje, a ne obrnuto, i sa tim procesom će se nastaviti, istakao je Medvedev.